Ovo su video upute o tome kako ćete koristiti EduPage u svrhu održavanja online nastave. U prethodnim uputama pobliže ste se upoznali sa sučeljem i osnovnim funkcionalnostima EduPage-a. U ovim uputama naglasak će biti stavljen na dvije funkcionalnosti EduPage-a, obavijesti i zadaće. Premda EduPage možete koristiti na mobilnom uređaju, preporučuju se za potrebe online nastave koristiti mrežnu verziju. Mrežnoj verziji pristupate tako da u adresnu traku upišete pompskzd.edupage.org. U polje za prijavu upišite vaše korisničko ime i vašu lozinku. Napominjemo kako to nisu podaci karneta, već oni koji ste dobili na vašu adresu e-pošte. Nakon prijava u sustav otvara vam se naslovnica. Kad vam nastavnik zada zadaću, ona će vam se pojaviti u porukama i Works Exams, ako ju je nastavnik poslao kao zadaću. Nastavnik će vam slati materijale i upute na dva načina, kao poruka upućena vama ili razredu, te kao zadaću Works Exams. Odabirom poveznice poruke na naslovnoj stranici koja se nalazi ispod današnjeg rasporeda otvaraju vam se sve poruke. Zadaće su označene plavim gumbom, a obične poruke crvenim ili žutim gumbom s ikonom pisma. Mi ćemo u ovom primjeru odabrati crveni gumb s ikonom pisma. Otvorio nam se prozor u kojem vidimo uputu nastavnika i privitak, a vidimo i odgovore, odnosno replike učenika i nastavnika. Želimo li odgovoriti drugom učeniku ili nastavniku, upisat ćemo naš odgovor u polje Your Reply i odabrati zeleni gumb s ikonom pisma. Preporuka je da ipak poruke nastavniku šaljete pojedinačno. To ćete učiniti odabirom gumba plus koji se nalazi u donjem desnom dijelu ekrana. Zatim gumb Send a message. U prozoru koji se otvorio unesite ime nastavnika kojem želite poslati poruku. Odaberite gumb sljedeće i zatim Send message. Drugi način na koji ćete primati materijale i upute je putem Work Exams. Odaberite poveznicu s naslovne stranice. Otvorio vam se prozor Exam and Works, tu će vam biti prikazane sve vaše zadaće. Odabirom zadaće otvara vam se novi prozor u kojem možete u središnjem dijelu otvoriti materijal, zatim prikazati detaljne rezultate. Također možete i zahvaliti nastavniku, označiti zadaću kao gotovom, dan ili važnu. Ako ste označili zadaću kao dan, ona vam se više neće pojaviti na naslovnici Exams and Works, osim ako ne odaberete opciju Show Done. To su bile kratke upute kako koristiti mrežne stranice za online nastavu, a sad kako ćete to činiti preko mobilne verzije. Prvo što vidimo kad pokrenemo mobilnu verziju EduPage-a je naslovnica. Dva su načina na koji ćete od nastavnika dobivati upute i materijale. Prvi način je putem poruka, messages. Odaberite poveznicu istog naziva koja se nalazi odmah ispod današnjeg rasporeda. Otvorio vam se prozor sa svim obavijestima. Poruke su označene crvenim i žutim ikonama s pismom. Crvena poruka je poruka koja je označena kao važna i kad ju otvorite, pošiljatelj će znati da ste poruku vidjeli. Kad otvorite poruku, možete vidjeti uputu koju je napisao nastavnik, zatim privitak koji je postavio. Premda možete odgovarati na poruku u ovom prozoru, preporuka je da to ne radite zbog preglednosti. Nastavniku možete odgovoriti odabirom plusa u gornjem dijelu ekrana, zatim poruka, message, te odaberite kome želite poslati poruku. Kad ste gotovi s pisanjem poruke, odaberite gumb send koji se nalazi iznad polja primatelja. Molim vas da postupite sukladno uputama i da poštujete navedeno vrijeme za povratnu informaciju nastavniku. Drugi način na koji ćete dobivati upute i materijale za nastavu je putem Works Exam poveznice. Njenim odabirom otvara vam se pregled svih zadaća. Odaberite željenu zadaću. Otvorio vam se prozor u kojem možete pregledati dobivene materijale, ali zahvaliti nastavniku te označiti zadaću završenu, done ili važnom, important. Ako ste zadaću označili završenom, onda vam je nestala iz popisa svih zadaća. Možete ju ponovo vidjeti odabirom ikone u obliku tri vertikalne točke i odabirom opcije Show Done. Time smo došli do kraja ovih video uputa. Postoje li nejasnoće ili vam je potrebno nešto dodatno pojasniti, slobodno se obratite vašem školskom administratoru. Sretno!